Pritisak roditeljskih udruženja i peticije građana delimično su uticale na zakonodavce. Od 1. januara roditelji koji ispunjavaju određene uslove mogu da očekuju povraćaj PDV-a. Korak je učinjen, ali diskriminacija ne može da bude borba za povećanje nataliteta. Pravo na povraćaj PDV-a imaju roditelji ili staratelji čija primanja ne prelaze 80.000 dinara, a vrednost nekretnine, ukoliko je posjeduju, mora da bude manja od 200.000 evra. Deca do godinu dana ostvaraju pravo na povraćaj od 40.000 dinara, a u drugoj godini na 30.000 dinara. Svi ljudi u ovoj zemlji bi trebalo da imaju jednaka prava i jednake uslove za odgajanje dece, barem kada se radi o tome šta država treba da im ponudi. Predstavnici roditeljskih udruženja smatraju da ovo obesmišljava ulogu roditelja. Umjesto da uživaju sa decom, moraju da vode računa o tome da li ispunjavaju sve uslove. Ovim se u praksi stvara privid rješavanja problema, kaže sagovornica. Čini se da su nadležni učinili sve da u javnosti stvore neki privid da rade nešto po tom pitanju, a u stvari se radi o prikupljanju političkih poena. Ministarstvo financija još je u septembru prošle godine tvrdilo da će procedura biti pojednostavljena, odnosno da će roditelji i staratelji samo podnositi svoje lične podatke i fiskalne račune. Povraćaj novca trebalo bi da bude ostvaren za kupovinu kolica, autosedišta, krevetaca, pelena i hrane za bebe, ali nije rečeno u kom roku.